Otvoreni Balkan, jedinstveno tržište rada, ali i milioni evra iz Evropske unije predviđenih za privredu u BiH. Sve je ovo za Bosnu i Hercegovinu samo misaona imenica, jer nadležni nemaju interesa da kroz ispunjavanje reformi za pošteno tržišno nadmetanje stvore dobru poslovnu klimu. Srbija, Albanija i Sjeverna Makedonija postigle su prvi korak ka regionalnoj integraciji kroz stvaranje jedinstvenog tržišta rada u ove tri zemlje. To znači da će radnici iz ovih zemalja moći bez prepreke da se kreću i da rade bez boravišne ili radne dozvole, što otvara mnogo više mogućnosti za napredovanje. Uvek je bolje otvoriti granice i pustiti slobodan protok robe, ljudi i kapitala i omogućiti da u takvom jednom slobodnom sistemu svi ojačaju, da radna snaga nesmetano cirkuliše tamo gde je potrebna i gde je bolje plaćena. Bolje plaćena radna mjesta mogla bi da se dese i radnicima u BiH kada bi nadležni ispunili reforme za tržišno nadmetanje. To sve bi bilo podržano sa milijardu evra investicija, a u sklopu Evropske inicijative, što je nedavno navela Ursula von der Leyen, predsjednica Evropske komisije. Međutim, pitanje je ima li kod nas političke volje za stvaranjem jedinstvenog tržišta. Vlasti u Bosni i Hercegovini već decenijama dokazuju da čak i uspostava jedinstvenog tržišta i jedinstvenog ekonomskog sistema u okviru jedne države je za neke izgleda nepremostiva prepreka. Mi danas nemamo potpuno jedinstveno ekonomski prostor zbog mnogih potpuno neracionalnih podjela nadležnosti i organizacije koje ne služe ničemu osim nekim privatnim interesima i koji stvaraju probleme privrednicima. Evropska inicijativa i priključivanje EU tržištu ima mnogo prednosti, a to je između ostalog nesmetan promet roba i usluga i veća ponuda radnih mjesta. Međutim, za naše političare samo su fondovi puni para zanimljivi, ali ispunjavanje uslova baš i nisu, smatra Tanja Topić. Naši političari se vrlo često ponašaju kao da Evropska unija treba da postane članicom Bosne i Hercegovine. Isto tako, oni se vrlo često bune protiv uslova koje treba raditi u promjeni svijesti kod građana. Da se, znači, stvari razjasne na taj način, da su sve te stvari neophodne da bismo bolje živjeli, da bismo imali bolji standard, da bismo imali pravnu državu, da bismo svi bili jednaki pred zakonom, da nema privilegovanih, da korupcija nije stil življenja kao što jeste kod nas. To što Evropska unija godinama pruža značajnu pomoć Bosni i Hercegovini nije nepoznato, ali je nepoznato zbog čega se ne ispunjavaju reforme koje bi građanima donijele mnoge benefite, kaže Mladen Ivanić. To što građani trpe, to je posljedica nedostatka inicijative građana i civilnog sektora koji mora izvršiti ozbiljniji pritisak, jer zaista su ozbiljne pare u pitanju. Ja mislim da se ovo mora iskoristiti, ali nisam optimista da će to ova struktura uraditi. Oni su toliko godina već na vlasti, uspostavili su neke odnose i ja ne vidim ko je od njih motivisan da napravi odlučujući iskorak i da nas uvede u koliko toliko normalnu situaciju. Procjenjuje se da bi integracija u jedinstveno tržište Evropske unije kao i stvaranje zajedničkog regionalnog tržišta na Zapadnom Balkanu u kombinaciji sa reformama i investicijama Evropske unije moglo udvostručiti veličinu ekonomije Bosne i Hercegovine u narednoj deceniji.